smisla, vidimo da ulažemo hranu kapaciteta 150 kW i do sada je naša najveća snaga instaliranja solarne elektrane na području Pirotskog regiona, da li javni i privatni sektor. Šta to znači? Znači da smo mi tokom ove godine uradili projekat dozvole, instalirali solarnu elektranu, solarna elektrana je u funkciji i danas mogu da se pohvalim, danas baš potpišemo ugovor sa Elektroprivredom Srbije, kupac koji izvođač, tako da proizvodnja električne energije solarne elektrane bit ćemo u sistemu EPS-a, to znači da sad više predajemo njima, a ostalo koje je nama koristimo za nas. Šta znači za grad Pirot ili šta znači za regionalnu deponiju? Izgradnja i funkcionisanje solarne elektrane ima, donosi dva benefita. Prvi benefit je normalno ekonomski i održiv način funkcionisanja. Mi smo sistem koji dosta troši električnu energiju, da li za liniju, sekundu, separaciju, kompostanu i sve buduće projekte. A drugo, to gradi da je nama novi imidž zelene energije, zelena deponija i to nam je sama izgradnja solarne elektrane vrlo pomogla značajno prilikom apliciranja prema projekcijama malo pre što smo razgovarali za ta sredstva. Jer ipak Evropska unija prepoznaje znači sistem koji koristi obnovljive izvore energije i hoće takvom sistemu dalje da pomogne da ga unapredi. Tako da je to mnogo veći benefit, da kažem, za ceo naš sistem nego sama ekonomska računica koja je vrlo značajna u tom delu. I vrednost te solarne elektrane je 14.450.000 dinara i kaže bukvalno danas potpisujemo ugovor i od sutra je ono u sistemu Elektroprivrede Srbije.